Vidio sam muzej imate isto. Što imate sve u tom muzeju? Znači ima tu stari voz koji je zauzima najviše taj centralni dio muzeja. Kad sam ja dolazila tu kao mala, još je bio u funkciji, tako da me on to podsjeća na djetinjstvo. Naši roditelji nisu se bavili samo vinarstvom. Oni su imali jedno 2 hektara vinograda. Bilo je tu stoke, boškarina i ovaca i krava i pšenice, kukuruza, znači jedno širo tako gospodarstvo. Kasnije smo mi od svega toga odustali i sve u zemlju pretvorili u vinograde. Ali oni kao gospodarstvo su imali razne alate i koje smo mi smo skupili na tom jednom mjestu, sanirali i tako da mogu naši posjetitelji vidjeti kako se to nekad obrađivalo jer ima znači tu raznih alata za vinograd i za podrum. Najizdražniji mi je torkolo, jer torkolo je u biti dota moje mame. Jer ta ljubav za vinarstvo potječe od moje mame. Interesantno je što u našoj obitelji vinarstvom su se bavile žene. Moja mama, njezina mama, svekrva od none i tako da žene su to koje su dosta se bavile s vinom. Znate, drugi spremaju dotu, posteljinu ili šta ja znam, pinjate, a moja mama je dobila torkolo. Od ove opreme, rezervoar sa špricom za špricat lozu, za likvidat. Jedan je za špricati, a drugi za sumporiti. Da, to su ta dva. Ovdje imamo čak onaj za skidati, ne znam kako se to kaže, klas kukuruza, da se odvoji, znači klas od... Da, to. Imamo znači te razne komode gdje se je spremala da li pšenica, da li kukuruz. Onda imamo i stare kamenice gdje se ulje sačuvalo i plugovi